Nakon sastanka sa Sulejmanom Tihićem, koji predvodi državnu i stranačku delegaciju, predsjednik Srbije Boris Tadić rekao je da dve zemlje zajednički u svet šalju poruku da je Zapadni Balkan prostor pomirenja i stalnog mira, koji želi da bude integrisan u Evropsku uniju. Tihić je naveo da bi Srbija i BiH trebalo da razvijaju specijalne odnose i da oni, njegova stranka, promovišu politiku dogovora i kompromisa. Imamo iskustvo zajedničkog života u bivšoj Jugoslaviji. Ubeđen sam da u Evropskoj uniji možemo ponovo biti zajedno, izgrađivati prijateljske veze, ali do tada, dok se ne učlanimo u Evropsku uniju, treba sve da učinimo da reformišemo naše zemlje, da učinimo sve u pravcu pomirenja, ostvarivanja najboljih mogućih potencijala za ekonomiju naših država, za ekonomski prosperitet naših građana. Ova posjeta Beogradu, posjeta Srbiji, razgovori na svim nivoima sa svim zvaničnicima, treba da bude poticaj za još bolje odnose, jer Bosna i Hercegovina, strateški interes Bosne i Hercegovine jesu dobri prijateljski odnosi sa Srbijom, sa Hrvatskom, sa Crnom Gorom, sa našim susjedima. Tokom posete delegacije Beogradu, potpredsjednik Federacije BiH Mirsad Kebo položio je venac na grob ubijenog premijera Srbije Zorana Đinđića. Tihić je podsjetio i na zajedničke korene pojedinih visokih funkcionera dve zemlje. Mi smo sinoć svi bili u Bosanskom Šamcu. To je mjesto, evo predsjednik Tadić je rekao, koincidencija raznih okolnosti, u kojem je rođen predsjednik Alija Izetbegović, u kojem je rođen predsjednik, odnosno premijer Zoran Đinđić. I to je istovremeno i moje rodno mjesto. Uostalom i predsjednik Tadić je rođen u Sarajevu. Tako je. Na Grbavici tamo, Leninova. Tako je, puno toga ima što nas veže i treba da to koristimo i za dobrobit naših država, naših građana. Poseta Tihića usledila je tri nedelje nakon što je dolazak u Beograd otkazao predsjedavajući predsjedništva BiH Hari Silajđić. U isto vrijeme on je u protestnoj noti naveo da je hapšenje Mirsada Salkića, koji je u Srbiji uhapšen zbog krađe oružja i borbenih sredstava, potpuno bespravno i da predstavlja nastavak nasilja srbijanskog pravosuđa nad građanima BiH. Da li će ipak i Silajđić i kada doći u Srbiju, još uvijek nije poznato. Sa Sulejmanom Tihićem nisam razgovarao posjeti Harisa Silajđića. O tome razgovaram sa Harisom Silajđićem, koji ima otvorena vrata da dođe u Beograd kada god hoće. Delegacija iz Bosne i Hercegovine sastala se i sa predsjednicom Skupštine Srbije Slavicom Đukić-Dejanović i ministrom bez portfelja Sulejmanom Ugljaninom. Predsjednik Stranke demokratske akcije Sulejman Tihić sutra će boraviti u Novom Pazaru.